nama u nastavku Jasmin Medić iz Instituta za historiju Univerziteta u Sarajevu. Dobro večer, gospodine Medić. Dobro večer vama i vašim gledalcima. Iskoristio bih priliku da građanima Bosne i Hercegovine čestitam Dan nezavisnosti. Također i od nas sretan vama Dan državne nezavisnosti. Šta nas je naučila prošlost? Krenut ćemo odatle. Jesmo li što naučili iz raspada Jugoslavije i gdje nas je to danas dovelo? Pa pazite, obično kad govorimo o referendumu i sticanju nezavisnosti Bosne i Hercegovine, nekako se čini da u našoj javnosti govorimo to izvan konteksta. Dakle, da bi razumjeli zašto je došlo do referenduma za nezavisnost Bosne i Hercegovine, moramo imati u vidu sav taj kontekst oko raspada Jugoslavije. Dakle, neke nepobitne činjenice. Dakle, kada je krenuo raspad socijalizma u istočnoj Europi, krenuo je i na prostoru Jugoslavije. 1990. godine, dakle u drugoj polovini te godine, a što se vrlo rijetko spominje u našoj regionalnoj javnosti, jeste činjenica da je Srbija proglasila ustav po kojem je de facto postala suverena i nezavisna država. Da je u tom periodu Jugoslovenska narodna armija kao jedina vojna sila na prostoru Jugoslavije već bila pod kontrolom beogradskog režima Slobodana Miloševića. 1991. godine, kako u Hrvatskoj, tako i u Bosni i Hercegovini, je krenuo taj proces regionalizacije. Dakle, određena područja Hrvatske i Bosni i Hercegovine su jednostranim odlukama Srpske demokratske stranke, koja je konstantno imala pomoć Jugoslovenske narodne armije, su proglašene srpskim autonomnim oblastima. Zamislite da se jedno jutro, kao ne Srbin, probudite u nečemu što se zove Srpska autonomna oblast. I od tih srpskih autonomnih oblasti je 9. januara proglašena Srpska republika Bosne i Hercegovine na 62,94% teritorija Bosne i Hercegovine. Sa druge strane, u novembru 1991. godine proglašena je Hrvatska zajednica Bosanska Posavina i Hrvatska zajednica Herceg Bosna na 20,88% teritorije Bosne i Hercegovine. Dakle, republička vlast Bosne i Hercegovine imala je efektivnu kontrolu na otprilike 16,18% teritorije Bosne i Hercegovine. U tom periodu je već uveliko krenula agresija Jugoslovenske narodne armije na Hrvatsku. Dakle, svjedočili smo razaranju Dubrovnika, masovnih zločina u Slavoniji, konkretno u Vukovaru. I postavilo se pitanje da li je referendum imao uopšte alternativu. Dakle, treba imati sve te stvari na umu, a uz to naravno dolaze i prijetnje, recimo Radovana Karadžića iz 1991. u oktobru. Na jednom naučnom panelu s moje kolege Muamer Džananović i Hikmet Karčić iznijeli, govorili su o presretnutim razgovorima iz 1991. godine, o presretnutim razgovorima visokih funkcionera Srpske demokratske stranke i visokih funkcionera Srbije. Dakle, apsolutno, kad imate sve to u vidu, sav taj kontekst, postavlja se pitanje da li je referendum imao alternativu. Po mom mišljenju i mišljenju mnogih eminentnih naučnika, referendum je bila jedina moguća opcija, upravo zbog ovoga svega što sam naveo. S druge strane se postavlja pitanje šta bi bilo da nije održan referendum. Dakle, Bosna i Hercegovina bi ostala u krnjoj Jugoslaviji, a sa druge strane imali smo tu mogućnost da se održi referendum. Definitivno je srpskom stanovništvu u Bosni i Hercegovini zagarantovana potpuna ravnopravnost na cijelom teritoriju Bosni i Hercegovine, a nisam siguran da bi drugi, dakle ne Srbi, imali istu tu ravnopravnost da je Bosna i Hercegovina ostala u krnjoj Jugoslaviji. I dalje ono što želim također da napomenem jeste činjenica da je 64% stanovnika Bosne i Hercegovine izašlo na referendum, ali isto tako moramo imati u vidu da naprosto nije dokazano da je sve jedan Bošnjak izašao na referendum. Nije također ni sve jedan Hrvat izašao na referendum. A isto tako i značajan broj Srba izašao na taj referendum. Dakle, to nije bilo referendumsko pitanje samo za dva naroda. Moramo imati također na umu da, odnosno u vidu da mnogi Bošnjaci i Hrvati nisu iz bezbjedonosnih razloga smjeli da izađu na referendum 29. februara, odnosno 1. marta 1992. godine, kao što ni mnogi Srbi koji su bili za nezavisnost Bosne i Hercegovine nisu izašli na referendum. Gospodin Miro Lazović je u jednom intervju
naveo podatak da je otprilike nekih 10% Srba izašlo na referendum, što opet govori u prilog tome da odluka o bosansko-hercegovačkoj nezavisnosti nije samo odluka dva naroda, nego je značajan broj i Srba sudjelovao u referendumskom pitanju i glasao za nezavisnost svoje domovine. Šta je nama danas nezavisnost? Sve manje imamo i šta ona predstavlja u ovom vremenu? Tu sam pitala i prethodnog gosta. U ovom vremenu duboke podijeljenosti u kojem živimo, posebno posljednjih dana i mjeseci. Pa ako želimo da razgovaramo o bosansko-hercegovačkoj nezavisnosti, dakle uvijek moramo ove neke činjenice o kojima sam govorio navoditi. Dakle, nažalost, bosansko-hercegovačko društvo jeste podijeljeno i ono je podijeljeno zbog agresije na Bosnu i Hercegovini, zbog svih onih zločina koji su počinjeni u periodu od 1992. do 1995. I naravno, jedan nametnuti narativ u svim dijelovima Bosne i Hercegovine, pogotovo u manjem bosansko-hercegovačkom entitetu Republike Srpskoj. Dakle, ono što je činjenica jeste da mi ipak imamo državu, bez obzira kakvo je njeno ustavno uređenje, i da ipak treba određeni vremenski period da prođe da bi ona zaista zaživjela na cijelom teritoriju Bosne i Hercegovine. Ja zaista vjerujem da kada bi se na historijskim činjenicama, kada bi se pregovori bazirali na historijskim činjenicama, da bi bosansko-hercegovačka i politička i naučna javnost mogla da dođe do nekog kompromisa i da bude prihvatljiv 1. mart kao dan nezavisnosti. Moram isto tako napomenuti da je u Dejtonskom mirovnom sporazumu su srpski predstavnici prihvatili činjenicu da je Bosna i Hercegovina nezavisna država. Tako da ne možete prihvatiti jednu činjenicu, a usporavati datum njenog dobijanja njene nezavisnosti. Koliko je važno, baš u tom vremenu podjela u kakvom danas živimo, koliko je važno da se borimo, da sačuvamo tu nezavisnost? Ona je jako teško stečena. Dakle, ona je nešto što je plaćeno sa ogromnim brojem žrtava i bez nezavisnosti nećemo imati državu. Dakle, pazite, mnogi narodi danas u cijelom svijetu nemaju ono što mi imamo, bez obzira na bosansko-hercegovačko ustavno uređenje, opet ponavljam, ali mnogi narodi danas se ne mogu pohvaliti da imaju domovinu. Recimo, Čečeni nemaju nezavisnost, Baski, Katalonci i tako dalje, niz drugih naroda. Dakle, na nama je da na evropskim tekovima, civilizacijskim tekovinama gradimo bolju Bosnu i Hercegovinu i da na svakom dijelu te države, naše države, svi narodi i svi njeni građani budu u potpunosti ravnopravni. Na kraju krajeva to je bilo referendumsko pitanje iz 1992. godine. A mislite li da smo danas ravnopravni? 49% države ne obilježava dan nezavisnosti. Ne pokazuje se to samo na tome ko obilježava nezavisnost. Dakle, nažalost, imamo ambasadore i konzule koji ne žele da činjenica je da je na 49% teritorija Bosne i Hercegovine je nesrpsko stanovništvo ugroženo. I to stalno moramo ponavljati. I kad god govorimo o tih 49%, moramo imati u vidu da su i mnoge opštine, prema popisu stanovništva iz 1991. godine, to se često zanemaruje. Dakle, u 8 opština su Bošnjaci bili u relativnoj, odnosno apsolutnoj većini. U 2 opštine su Hrvati bili u relativnoj većini, tačnije. Dakle, Republika Srpska ni po Ustavu nije samo entitet srpskog naroda. Tako da je ravnopravnost zagarantovana ustavnim promjenama iz 2002. godine. Na kraju krajeva i politički funkcioneri iz Republike Srpske samo trebaju da poštuju Ustav Republike Srpske prema kojim su sva tri naroda ravnopravna i naravno svi građani. Nažalost, tome danas ne svjedočimo. Republika Srpska je sve više se ponovo vraća na onaj neki period kada je bila Ustavom definisana kao Republika Srpskog naroda. Međutim, nadam se da će određene nove političke okolnosti ići u prilog tome da će i Bošnjaci i Hrvati uživati ravnopravnost u Republici Srpskoj, ali svakako i Srbi u Federaciji. Bez toga ne možemo se nadati prosperitetu Bosne i Hercegovine. Mislite li da bi u budućnosti moglo doći
do pomirenja, to sam pitala i prethodnog gosta, do te neke integracije i ravnopravnosti? Pa ja se slažem s profesorom, dakle pomirenje tu baš i nije adekvatan termin za takve stvari. Međutim, neki zajednički interes koji imaju sva tri naroda, na primjer oko nekih ekonomskih prilika, bi zaista mogla da bude neka osnova ne samo za suživot, nego, ponavljam ponovo, za bolju budućnost Bosne i Hercegovine. I zajednička borba za ulazak u euroatlantske integracije. Moram da se dotaknem teme, to sam opet i sa prethodnim gostom, teme Ukrajine. One imaju svoju nezavisnost, ali bore se da začuvaju, isto kao što smo se i mi borili. Kako je moguće da svijet i dalje nije naučio lekciju iz rata u Bosni i Hercegovini i dozvolio da se ponovo to desi? Da se ponovo jedna evropska država bori da sačuva svoju slobodu i nezavisnost? Pa naravno ima tu neke sličnosti sa onim što se dešavalo kod nas od 1992. do 1995. sa Ukrajinom 2022. godine. Međutim, imate tu i određene, kako bi rekao, napomene. Dakle, svijet nije naučio iz zločina koji su počinjeni ovdje. Dakle, moramo se pomiriti s činjenicom da nismo u centar svijeta, pa da mi zaista često mislimo da je cijeli svijet upoznat sa zbivanjima u Bosni i Hercegovini od 1992. do 1995. Da je povučena, Evropa je rekla da se tu više ne smije desiti. Da je povučena pouka, dakle, ovo u Ukrajini što se dešava ne bi se tek tako dešavalo. Ipak ono što moram da napomenem jeste činjenica da je na svu sreću cijeli svijet, gotovo svi političari iz Europe, izuzev momentarno Aleksandra Vučića i Milorada Dodika, su na strani Ukrajine. Ono što je, ako išta ima dobro u svemu ovome, jeste činjenica da je Europa ujedinjena u osudi ruske invazije, da su svi na strani Ukrajine. A ono što je za nas ipak jako dobro jeste činjenica da je sada svijet vidio s kim smo mi ovdje u zadnjih 25 godina imali najviše političkih problema. Govorim za one ljude koji su za Bosnu i Hercegovinu. Dakle, vrlo često je Milorad Dodik i njegova politika su smatrani ne toliko, da tako kažem, političkim igračima Beograda, koliko Putinovim političkim igračima. Dakle, nadam se da će prije svega se na korist ukrajinskih civila, ukrajinskog naroda, završiti ova kriza. Ali isto tako se nadam da će to biti opomena i svim političkim faktorima u svijetu, da preventivno djeluje u onim dijelovima Europe koji bi mogli biti ugroženi ruskim utjecajem. Tu prije svega mislim i na Bosnu i Hercegovinu, kao i na neke druge dijelove, recimo tri baltičke zemlje i tako dalje. Ali ono što je nama bitno jeste da NATO preventivno djeluje i da spriječi potencijalni ukrajinski scenarij u Bosni i Hercegovini. To sam vas htjela i pitati. Mislite li da postoji šansa da se sukob prelije i na naše prostore? Pa puno toga će upravo ovo zbivanje u Ukrajini, dakle, da kaže. Dakle, ukoliko ruska politika bude poražena u Ukrajini, mislim da se to neće preliti na Balkan. Ukoliko Ukrajina bude poražena, dakle, bojim se da će to dati krila i Vladimiru Putinu i ruskoj policiji, da je sljedeća tačka prema kojim će se orijentirati Balkan, odnosno konkretno Bosna i Hercegovina. Neki evropski političar su upravo već počeli upozoravati da bi nakon Ukrajine sljedeća mogla da bude Bosna i Hercegovina. Dakle, jako puno toga ovisi o zbivanjima i u Ukrajini. I evo za kraj, imate li neku poruku za građane Bosne i Hercegovine? Poruka je, ja ponavljam čestitke za ovaj veliki, zaista veliki praznik. I bez obzira na naše neko nezadovoljstvo i političkom situacijom u Bosni i Hercegovini. Ja se izvinjavam, idemo u vijećnicu da poslušamo Šefika Džaferovića, našeg člana predsjedništva. Onda se vraćamo u studio. Na prvom zasjedanju ZAVNOBiH 1943. godine, a zatim obnavljane nezavisnosti 1. marta 1992. godine,
bila je prirodna posljedica težnje bosansko-hercegovačkih ljudi za slobodom. Današnja Bosna i Hercegovina uređena je na temelju Dejtonskog mirovnog sporazuma, ali ona je u odnosu kontinuiteta spram Republike Bosne i Hercegovine iz 1. marta 1992. godine. Prvi član Dejtonskog ustava nedvosmisleno govori o kontinuitetu postojanja države Bosne i Hercegovine, što uključuje i kontinuitet njenih propisa, pa i zakona na osnovu kojeg slavimo današnji praznik. Otpori spram 1. marta su protivni temeljima Dejtona, jer i po Dejtonskom sporazumu, jednako kao i po 1. martu, Bosna i Hercegovina je nezavisna država, članica Ujedinjenih nacija sa svojim međunarodno priznatim granicama. Prema tome, svi koji su prihvatili Dejtonski sporazum, prihvatili su i rezultate 1. marta, ili zapravo nikada iskreno nisu ni prihvatili Dejtonski sporazum. Dragi prijatelji, nalazimo se u posebnom historijskom trenutku. Kriza u Bosni i Hercegovini traje već duže od pola godine. Blokiran je rad institucija i postepeno se vode secesionističke aktivnosti usmjerene protiv institucija Bosne i Hercegovine. Otvoreno se nasrće na 27 godina implementacije Dejtonskog mirovnog sporazuma, a reakcije euroatlantske zajednice još uvijek su blage i nedovoljne da zaustave secesionistički projekat vlasti entiteta Republika Srpska. Na međunarodnom planu agresija Ruske federacije protiv Ukrajine promijenila je sve. Odnosi koji su se podrazumijevali sada su dovedeni u pitanje. Povelja Ujedinjenih nacija i međunarodno pravo bezobzirno su pogaženi. Situacija ukazuje na potrebu najvišeg stepena budnosti, ozbiljnosti i odgovornosti. Jedini način da se sačuva stabilnost u Bosni i Hercegovini jeste da svi bezuslovno poštuju Dejtonski mirovni sporazum i 27 godina njegove implementacije. Svako ko nas želi vratiti u 95. godinu ima opasne namjere. Međunarodna zajednica, a prvenstveno euroatlantska zajednica, mora shvatiti svu ozbiljnost trenutka i reagirati preventivno. Koristeći političke i odbrambeno-vojne mehanizme, euroatlantska zajednica mora zaštititi Dejtonski mirovni sporazum, jer je to njena obaveza i po samom tom sporazumu. Evropska unija i NATO savez moraju pružiti sve što je potrebno institucijama Bosne i Hercegovine da zaštite suverenitet i teritorijalni integritet. Nadam se da će biti dovoljno razuma unutar same Bosne i Hercegovine od strane svih onih koji već atakuju na ustavni poredak Bosne i Hercegovine da se na vrijeme zaustave, da se vrate konstruktivnom dijalogu u institucijama Bosne i Hercegovine i da normalno nastavimo naš razvoj. U protivnom, oni će biti najveći gubitnici. Bosni i Hercegovini neće moći nauditi. Mogu samo nauditi miru i stabilnosti, a oni završiti pred sudovima i na smetlištu historije. Aktuelna kriza u Ukrajini i agresija Ruske federacije na Ukrajinu i sve što se događa u vezi s time, treba im biti velika opomena. Apsolutni interes svih građana i svih naroda u Bosni i Hercegovini jeste očuvanje cjelovite i demokratske države Bosne i Hercegovine, i to onakve kakva je definirana referendumskim pitanjem. To je država ravnopravnih naroda i građana u kojoj će se svako osjećati komotno u svojoj koži na svakom pedlju. Ponovo smo u studiju, s nama je gospodin Jasmin Medić iz Instituta za historiju. Stali smo kod poruke za građane Bosne i Hercegovine, prekinuli smo zbog obraćanja člana predsjedništva Šefika Džaferovića. Imate li nešto reći na njegovo obraćanje? Čuli smo jedan dio. Da, gospodin Džaferović je spomenuo i zbivanja u Ukrajini, dakle agresiju na Ukrajinu. Mi svjedočimo jednoj novoj epohi u historiji čovječanstva. Dakle, mnoge stvari će poslije ovoga u Ukrajini se promijeniti. Na bolje ili na gore, o tome još ne možemo ništa da kažemo. Međutim, poruka je da se upravo zbog tih zbivanja i zbog činjenice da smo uvijek tu na nekoj, ajmo reći, vjetrometini, dakle, prije svega fokusiramo sami na sebe, da na svim mogućim poljima jačamo naše snage i da se fokusiramo prije svega na sebe i da
spremni dočekamo izazove budućnosti. Hvala vam puno, gospodine Medić. Hvala što ste bili večeras naš gost.